I ti prozimaš odavde. Nemoj, ajde stani jedan, ajde. To ću ja da složim. Ajde, Marko. Vozite obojice, nemoj da serete. Sugi, dođe vam, ja ću levo, ti desno. Ajde. Ajde, brate, Sugi! Ne mogu, Kemo, ne mogu da zguram, brate. Pazi ovdje. Ajde, Lekiću, vozi, jebem tu. Uzbrdo! Ajfuj, bre! Momci, ajde! Guri! Ajde, 3, 4, op! Evo, Gori, Sugi ne zna da balansira. Čeriću, ne prekreći nas na ovamo. To si mani skroz, brate. Pa teči tu travu, majko mi. Ajde. Kako se nakrivio toga? Ajde, govedo. Idemo, bre. Ne tamo. Nemoj na levo. Vati ovo. Vate ga za noge. Halo, bre. Drži levu stranu, Piliću. Znači, imate to. Evo za to. Nakratite na levo. Pazi mi na felne. Ajde, Ajde, beži ja, mani.